Pa nažalost i tamo gdje je odrađeno sve kako agrotehnika propisuje, tu će biti nešto bolji prinosi, možda i do 8 tona, tamo gdje je malo manje uloženo bit će manji prinosi, ali sušno vreme tokom jula mjeseca je učinilo svoje. Ono što smo mi preporučivali tokom zimskih predavanja jeste da se kod nas seju raniji hibridi i što ranije u aprilu mjesecu, s obzirom da su temperaturni uslovi bili povoljni i tu će biti ostvareni najveći prinosi.